Vatrogasci spasio Ciza Ečera koji su spasili trogodišnje dete koji je upalo u šaht, mlađi vodnici Saša Lalić i Andrija Trifunović juče su na vidovdanskoj svečanosti u Palati Srbija nagrađeni medaljama za hrabrost i ordenom Miloš Obilića. Podsjetimo, Saša Lalić i Andrija Trifunović 13. juna uveče nisu bili na dužnosti i vraćali su se iz druge smene kolima kada su primetili gužvu na Popovoj plaži, a potom čuli i za pomaganje majke. Snašli su se priručnim sredstvima iz privatnog automobila, uzeli sajlu za vuču i Lali se opasan sajlom spustio u šak i jedva dohvatio dečaka kome su iz vode virila samo stopala. Dete je preuzeo i reanimirao Andrija Trifunović. Trogodišnji dečak je posle reanimacije na licu mesta u Zaječarsku bolnicu stigao u svesnom stanju i nakon nekoliko dana sa majkom otišao kući. Na Belom Bregu kod vinogradarske kućice sutra će biti obeležen dan donošenja odluke o podizanju ustanka u Drugom svetskom ratu u Timočkoj krajini i formiranju tri partizanska odreda Boljevačkog, Zagalskog, Timočkog i Krajinskog. Okupljanje i polaganje venaca predviđeno je za 11 sati. Učenici 8. razreda danas polažu kombinovani test. Budući srednjoškolci u ponedeljak su testom iz maternjeg jezika počeli polaganje male mature, a juče su polagali test iz matematike. Preliminarni rezultati bit će objavljeni u petak 1. jula, a istog dana učenici mogu da podnesu žalbu elektronski ili u svojoj osnovnoj školi. Nakon toga 5. jula bit će objavljeni konačni rezultati. I ove godine lista želja moći da se podnese putem portala Moja srednja škola, uz mogućnost za neograničeni broj izmjena i dopuna do 6. jula. A roditelji 14. jula na portalu imati uvid u listu raspoređenih učenika po obrazovnim profilima i smerovima u srednjim školama. Takođe i upis u srednje škole moći da se obavi potpuno elektronskim putem korišćenjem navedenog portala. U subotu 2. jula na Feliks Romuljani počinje Zaječarsko kulturno leto, koje će na Carskoj palati trajati sve do sredine septembra. Kako je najavio gradonačelnik Zaječara Boško Ničić, za 2,5 meseca na daskama novosagrađene bine, uklopljene u ambijent palate u večernjim satima, moći da se uživa u koncertima ozbiljne, zabavne pop i rock muzike, pozorišnim predstavama, operi, mjuziklima, folklornim nastupima, pesničkim večerima, filmskim projekcijama i drugim sadržajima iz kulture umetnika iz Srbije, ali i mnogih zemalja Evrope i sveta. Program počinje koncertom brazilskog pijaniste Pabla Rosija u subotu u 20:30, a događaju će prisustovati i ambasador Brazila u Srbiji Jose Maura da Fonseca Costa Couto. U gradu Zaječaru su u realizaciji ovih programa pomogli Evropska unija, Nemačka razvojna agencija GIZ, Ministarstvo za evropske integracije i Ministarstvo kulture i informisanja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Boru uhapsili su MS 2001. godište iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je kod njega i u njegovom stanu pronašla manju količinu marihuane kao i digitalnu vagicu. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu. Prema planu imunizacije Zavoda za javno zdravlje Timok protiv COVID-19, građani Zaječara se bez zakazivanja i do kraja ove nedelje mogu vakcinisati od 8 do 16 sati, a u subotu 2. jula od 9 do 16 sati u Domu zdravlja na odeljenju opšte medicine. Dostupne su Sinopharm i Pfizer vakcine. U današnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi, koju je Zaječarski crveni krst organizovao u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša, prikupljeno je 29 jedinica ove dragocene tečnosti. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi planirana je za sledeću sredu, 6. jul, od 9 do 13 sati u prostorijama Crvenog krsta u Krvskoj ulici. Zbog najavljenih visokih temperatura koje nas očekuju narednih dana, od sutra do subote 2. jula, svakodnevno od 10 do 14 sati u prostoriji Crvenog krsta u Krvskoj ulici u Zaječaru, biće dostupan prostor za odmor u kome će dežurati mladi volonteri ove humanitarne organizacije. Ove prostorije biće na raspolaganju starijim građanima koji se u tom periodu nađu u našem gradu na otvorenom prostoru, a potrebni su im odmor i voda. Iz Zaječarskog crvenog krsta obaveštavaju i korisnike narodne kuhinje da će zbog visokih temperatura satnica podele obroka na punktu u Kotlujevcu biti promenjena. Bazen Banjica u Knjaževcu će od petka 1. jula za kupače biti otvoren od 11 do 19 sati. Tokom jula svakog četvrtka posetioci će moći da uživaju i u noćnom kupanju u terminu od 19 do 23 sata. Cena ulaznice na Knjaževačkom bazenu je 200 dinara.
U istočnoj Srbiji sutra sunčano i tropski toplo. Vetar slab do umeren, promenljivog smera. Minimalna jutarnja temperatura 17, maksimalna dnevna do 35 stepeni.